Dobro, evo na početku već tradicionalno da vas sve skupa srdačno pozdravim i da vam zahvalim što ste u velikom broju danas sa nama i što evo imamo zajednički priliku da konstatujemo da smo uspješno priveli kraju još jedan važan posao, ne samo za blok 5 i blok 6, nego za Podgoricu u cjelini. U pitanju je dakle temeljna rekonstrukcija ulice Meše Selimovića, najvažnije saobraćajnice u ovom dijelu grada, dužina je 460 metara, širina je 12 metara, jedne važne saobraćajnice koja uprkos tome ovako dugo godina se nalazilo u jednom stanju koje nije bilo zadovoljavajuće. Imajući to u vidu, dakle, značaj ove ulice, mi smo prionuli na posao, tako da su naši putevi sinoć završili radove vrijedne 120.000 eura koji su podrazumijevali ne samo sanaciju kolovoza nego i trotoarskih površina, a desetak dana prije toga naše kolege iz komunalnih usluga su rekonstruisale i javnu rasvjetu, tako da je ukupna vrijednost ove investicije prevazišla 130.000 eura. Ja se nadam da smo svi zadovoljni, pogotovo ljudi koji žive u ovom dijelu grada, kako ova ulica od sinoć izgleda. Treba reći i to da se u bloku 5 i 6 u posljednje vrijeme puno radi u saradnji sa našim kolegama iz mjesne zajednice. Mi smo definisali prioritete i dinamički plan kojeg se pridržavamo i vrlo često, ja mislim, uspijevamo i da prebacimo taj plan, odnosno da odradimo i po nešto što možda nije bilo planirano za ovu godinu, tako da smo, i to treba reći, maltene rekonstruisali sistem javne rasvjete u bloku 5 i za te namjene potrošili preko 40.000 eura, da smo unazad par mjeseci dobili jedno rekonstruisano, jedno potpuno novo dječje igralište i kažem, sve su to investicije koje znače značajno bolji kvalitet života ljudi koji žive u ovom dijelu grada. Također, imajući u vidu to gdje se trenutno nalazimo, koristim priliku i da najavim još dva važna projekta. Dakle, na kraju ulice Meše Selimovića, na raskrsnici sa ulicama Đoka Miraševića i Blaža Jovanovića, glavni grad će graditi novi kružni tok, pošto nismo zadovoljni načinom na koji je saobraćaj regulisan u tom dijelu i ta raskrsnica objektivno rečeno predstavlja rizik po učesniku u saobraćaju, tako da projekat je spreman. Mi ćemo raspisati tender u narednih mjesec i pol dana. Vrijednost tog projekta je 310.000 eura, to je što se tiče ove strane, a u produžetku ulice Meše Selimovića, odnosno baku ulice ovoga dijela koji dijeli Tološku šumu, mi ćemo, ja se nadam, u narednih dva mjeseca krenuti sa radovima kako bismo konačno završili baku ulicu, a vi znate koliko nam je to pitanje važno, imajući u vidu zagušenje u saobraćaju na onom dijelu od kružnog toka kod javnog servisa do shopping mola Delta City, tako da glavni grad nastavlja vrijedno da radi i ja se u tom smislu zbilja onako zahvaljujem, i to ne kurtoazno, nego kao građanin, kao gradonačelnik, kolegama iz puteva i kolegama iz preuzeća komunalne usluge koji su i ovaj posao priveli kraju na najbolji mogući način. Obilazak ne završava ovdje, nego nastavlja. Obići ćemo jednu ulicu u City kvartu, ali tu je direktor Agencije za izgradnju i razvoj, gospodin Srđan Rajčević, i on će vas detaljnije informisati o tome.